Tokom sastanka članova interresorne radne grupe za izmjenu izbornog zakonodavstva BiH sa direktorom kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava Mateo Mekačijem, apelovano je po ko zna koji put da budu nastavljeni razgovori o izmjenama izbornog zakona BiH radi jačanja demokratije i integriteta izbornog procesa. Mogli su se čuti različiti stavovi u vezi sa mogućnošću usvajanja tehničkog paketa izbornog zakona, kao i u vezi sa legalitetom i legitimitetom izbora članova CIK-a BiH, saopšteno je iz parlamenta BiH. Sredoje Novi naveo je da SDA želi da od CIK-a napravi novog visokog predstavnika. U jednom od predloga teksta stoji, na primjer, da CIK može da tumači pojedine odredbe za izbornog zakona. Šta to znači? Zašto bi CIK tumačio odredbe zakona? To mi se čini da se želi od CIK-a napraviti tijelo poput visokog predstavnika koji će tumačiti duh zakona, kao što visoki predstavnik tumači duh Daytona. To naprosto nije moguće. Nović ukazuje na to da niko ne postavlja pitanje sumnjivog glasanja putem pošte i diskriminacije Srba u Federaciji BiH. I nevjerovatno, nikome to ne smeta, prosto da čovjek zanijemi pred činjenicom da govore o procesu, da je on treba o tome voditi računa, integracije i tako dalje, a da ne želi se riješiti ključna pitanja. Mi mislimo da se takva pitanja ne mogu prenebreći i ne može se govoriti onda da prihvatimo djelimično, a da ovako krupna pitanja ostanu po strani. Branislav Borenović, član ove grupe, u saopštenju nakon sastanka istakao je kako je pola sastanka prošlo u slušanju plakanja SNSD-a i HDZ-a na izbor članova CIK-a. Ja razumijem njihovu političku frustraciju jer članovi CIK-a BiH nisu izabrani onako kako su oni navikli prethodnih godina i decenija. Njihova frustracija je tolika da su počeli da opterećuju svaki sastanak sa bilo kim ko želi da pomogne da ova zemlja dobije savremeni izborni zakon kojim će se omogućiti fair i pošteni izbori. Borenović je rekao da ni opoziciji nije drago što ima parlamentarna većina koja ništa dobro nije uradila u ovom mandatu od izbora 2018. godine. On je dodao da su po ko zna koji put slušali izgovore većine za neuspjeh u donošenju izmjena izbornog zakona. Na sastanku sa Mekačijem, pored Novića i Borenovića, bila je i predsjedavajuća radne grupe Alma Čolo, njen zamjenik Bariša Čolak, te članovi Borjana Krišto, Snježana Novaković-Bursać, Dževad Mahmutović i Josip Brkić.